Fiskulturna sala u sportskom centru Priboja ispod tribina gradskog stadiona konačno će dobiti novo ruho. Najveća sala u gradu posle sportske dvorane nije renovirana još od 70. godina prošlog veka, kada je izgrađen fudbalski stadion. Na tenderu je izabran i najpovoljniji izvođač radova. Najpovoljnija ponuda je bila od izvođača Rovčanin Inženjering iz Prijepolja sa nekih 16,5 miliona dinara bez PDV-a, odnosno 19 miliona i 800 hiljada dinara sa PDV-om. Kad tu dodamo još troškove stručnog nadzora, otprilike će ovi radovi koštati oko 20 miliona i 300 hiljada dinara. Sa rekonstrukcijom fiskulturne sale, sportski centar najvećim delom zaokružuje obnavljanje sportske infrastrukture kojom gazduje. Prethodnih godina, počev od 18. kad se spremalo za Mosi igre, kad smo dobili atletsku stazu, radili tribine, stolice, hidroizolaciju bazena, teniski teren. Ovdje nam je ostala, znači, samo fiskulturna sala se renovira, što ćemo sada i uraditi. Novom ruhu fiskulturne sale Sportskog centra Priboj raduju se i sportisti grada na obali Lima, ali i brojni rekreativci. U ovoj sali najviše treniraju najmlađa populacija, to su pioniri, kadeti, odbojkaša, odbojkašica, košarkaša i fudbalera, ali i karatisti, da ne zaboravimo njih. I najveći deo vremena sala je namijenjena upravo za njih. U večernjim časovima, onim kasnijim, omogućujemo da se ovdje vrši rekreacija. Sala će u potpunosti biti obnovljena od podova i zidova do fasadne stolarije, a rešit će se i problem grejanja priključenjem na novu gradsku toplanu. To su zapravo radovi na renoviranju, odnosno na svim vrstama podradova, na renoviranju svlačionica, prostora za treninge, odnosno same sale, svih pomoćnih prostora, u smislu da se menjaju završne obloge, da se menjaju instalacije vodovoda, kanalizacije, struje i sve druge vrste instalacija, grejanja. Fiskulturna sala će rekonstrukcijom dobiti i nove sadržaje poput teretane, a umjesto parketa dobit će i novu elastičniju podlogu. Pošto je trenažna sala, podloga će biti gumirana, odnosno to je Omnisport podloga namijenjena za više različitih sportova, sertifikovana od strane različitih sportskih udruženja, međunarodnih FIBA i ostalih. Renovirana sala najvećim delom dobit će i nove sportske rekvizite. Dosadašnja oprema i sprave poklonjeni su pribojskim školama, pre svega osnovnoj školi Blagoje Polić u Kratovu i mašinsko-elektrotehničkoj školi.